glasove za. Nakon što su usvojeni predloženi dnevni red i zapisnik sa prethodne sednice, odbornici su prešli na prvu i najvažniju tačku 28. sednice Skupštine opštine Plandište, predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Plandište za 2019. godinu. Drugim dopunskim budžetom ukupni prihodi i primanja, kao i ukupni rashodi opštine Plandište, planirani su u visini od 670 miliona 252 947 dinara, što je povećanje za 36 miliona 942 947 dinara. Pre nego što smo to odradili, odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Plandište je povećana za 4.613.870,78 dinara i to rešenjem o povećanju apropriacije. S obzirom da smo ugovorom o dodeli bespovratnih sredstava Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjem za izvođenje građevinskih radova na rekonstrukciji objekta doma za duševno obolela lica 1. oktobar Stari Lec, iznos smo dobili od 2.017.024,46 dinara za obračunati PDV za petu privremenu situaciju, kao i ugovor drugi koji imamo o dodeli takođe bespovratnih sredstava Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjem za izvođenje građevinskih radova na rekonstrukciji objekta osnovne škole Dostojevo Bradović Plandište, odelenje u Velikom Gaju i iznosu od 2.596.846,32 dinara, takođe za obračunati PDV, odnosno prvu privremenu situaciju. Uvećane su i apropriacije za koje odlukom o budžetu opštine ili njegovim prvim rebalansom nije bilo dovoljno planiranih sredstava i izvršena preraspodela sredstava po apropriacijama, a najveće promene desile su se smanjenjem određenih apropriacija i povećanjem apropriacije za nov projekat. A to je projekat sanacije čvorišta na vodovodnoj mreži u Plandištu, druga faza, u ukupnom iznosu od 35.734.075,20 dinara, finansiran od strane Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, koji će iznositi 20 miliona dinara, što čini 67,16%, a opština Plandište obezbeđuje 15.734.075,20 dinara, što čini 32,84%. Nakon usvajanja drugog dopunskog budžeta, odbornici su razmatrali i usvojili i predlog odluke o javnim raspravama, a kako nije bilo odborničkih pitanja, sednica je završena za nešto više od 10 minuta. Naredna 29. sednica Skupštine opštine Plandište zakazana je već za sledeću nedelju.